Još 2 medalje za Srbiju, Ćatović prvak Evrope, Šolaj bronza. Nedelja, 21. jul 2024. godine u 12:00. Poslednji dan Evropskog prvenstva za mlađe juniore počeo je na odličan način. Ardin Ćatović osvojio je zlatnu medalju u finalu na 3000 m sa rekordom šampionata 8:07:03, dok je Vuk Šolaja bio treći plasirani u skoku uvis sa preskočenim ličnim rekordom 2:08. Nakon srebra u trci na 1500 metara, Ardin Ćatović popeo se stepenik više i postao šampion Evrope na 3000 metara uz rekord evropskih prvenstava za mlađe juniore. Ponovio je uspeh Elzana Bibića iz 2016. godine kada je Srbija poslednji put imala pobednika u srednjim prugama. Ćatovića nije povukao Šveđanin koji se od početka trke odlepio od vodeće grupe, ali su ga iskoristili kao pejsera. Ardin je na uslasku u poslednji krug izbio na vodeću poziciju koju je suvereno čuvao do ciljne linije. Vuk Šolaja rušio je u prvom pokušaju letvicu postavljenu na 2:02 i 2:05 i iz trećeg pokušaja preskočio lični rekord 2:08 metra. To ga je koštalo osvajanja sjajnijeg odličja, jer su dva prvoplasirana skakača sve visine do tada preskakala iz prve. Zanimljivo je da su se sva tri osvajača medalja zaustavili na visini 2:11. Budući da su Vuk se kao i Ardin Ćatović nakon osvojene medalje na Balkanskom prvenstvu okitio i medaljom sa evropskog. U nastavku takmičarskog dana još 3 finala, Danka Krtinić u bacanju diska, Nebojša Ilić u trci 400 metara, prepone i Tara Vučković na 800 metara.